Zahid. Stjepanović je u šansi. Može li Partizan do 4-0? Nemanja Nikolić, evo ga četvrti. 87. minut, ponovo Nikolić nakon gola u 63. minutu pogađa i u 87. nekadašnji fudbaler subotičkog Spartaka. Nije moglo u ovom napadu da prođe bez doprinosa 19-godišnjeg Mate Stjepanovića. Ovo je sada već ubedljiva pobjeda Partizana. Evo da ispratimo kako je sve izgledalo. Odlično se kretao Stjepanović, odbio ovaj pritisak Nemanje Nikolića i Nemanje Tomića, a onda Nemanja Nikolić vrlo elegantno samo plasira loptu u Lekovićevu mrežu.